MUP Republike Srpske sprovodi preventivnu kampanju Električni trotinet nije igračka, koja će trajati do 16. jula tekuće godine. Tim povodom policijski službenici Policijske uprave Trebinje danas su dijelili letke sa osnovnim informacijama o električnim trotinetima i o zakonskim odredbama koje se odnose na vožnju električnog trotineta. Zakon o osnovama bezbjednosti saobraćaja Republike Srpske propisuje novčane kazne od 100 maraka do 300 maraka za lica koja upravljaju lakim električnim vozilom, počine prekršaj iz oblasti bezbjednosti saobraćaja. Što se tiče laki električnih vozila, odnosno električnih trotineta iz klase 2 i 4 koja razvijaju brzinu do 25 km čas, obaveza je znači da njime upravlja lice koje ima najmanje 14 godina starosti, s tim da mora da posjede to lice i potvrdu o upoznavanju saobraćajnih propisa koju izdaje Zavod za obrazovanje odraslih. Ovu potvrdu o upoznavanju saobraćajnih propisa nije neophodna za lica koja upravljaju lakim električnim vozilima klase 2 i 4 ako oni posjeduju znači vozačku dozvolu bilo koje kategorije. Što se tiče vozila, obilježavanja vozila na stanici tehnički pregled nakon što ovlašteno lice ili kontrolor na stanici za tehnički pregled izvrši uvid i potvrdi tačno, znači iz originalne dokumentacije proizvođača i vizuelnog stanja vozila, licu se izdaje, znači identifikaciona potvrda u kojoj se unose traženi podaci predviđeni pravilnikom i izdaje se, znači, naljepnica koja se lijepi na znači, vertikalni dio, odnosno konzolu samoga vozila. Osim ovih navedenih pravila koja važe za kategorije 2 i 4, a odnose se na poznavanje potvrde o poznavanju saobraćajnih propisa, također ova lica moraju da prilikom vožnje koriste i zaštitnu kacigu.